rukometaši boraca MTL-a savladali su u Boriku izviđača iz Dubuškog 39-29. To je četvrta pobjeda borca protiv izviđača ove sezone. Vladimirčani su prvo vođstvo imali tek u 27. minutu, a onda slijedi serija do konačnih plus 10 golova viška. Pa sigurno da smo očekivali veoma jak otpor ekipi izviđača koja stvarno na ovim prostorima glasi za jednog kvalitetnog protivnika, znači našeg, bili smo uvjereni jedinog konkurenta za titulu. Međutim, pokazalo se i u nekim momentima igre u prvom dijelu velika nervoza u našoj igri. Prije svega, ali ne obazirajući se na to, sve smo znači te neke slabosti prevolili u drugom poluvremenu. Najefikasniji u pobjedničkom timu bili su Trivundža i Đukić sa po 8 golova. Na drugoj strani Burić također 8 golova.